Potpuna militarizacija svijeta je najgora stvar koja može danas da se dogodi, izjavio je predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko. Ukoliko se to dogodi, sve će da se brzo zapali i svi ćemo morati da se suočimo sa ogromnim posljedicama, rekao je Lukašenko na drugoj međunarodnoj konferenciji o evroazijskoj bezbjednosti u Minsku. Prema njegovim riječima, sada je vrijeme da se razmisli o načinima da se smanji težina vojnih kontradiktornosti i trošenje na odbranu, da se pronađe novi ključ za rješavanje trenutnih pitanja i stvore efikasni mehanizmi za osiguravanje globalne bezbjednosti. Kao što sam već rekao, takav ključ je u Euroaziji koja nosi hiljade godina iskustva u interakciji između kultura i civilizacija. Tu se ukrštaju sve globalne osovine. Budućnost globalne situacije zavisi od toga kako se ovdje razvijaju stvari, istakao je Lukašenko. On je naveo da zemlje i dalje moraju da koriste vojnu snagu za zaštitu suverenosti i unutrašnje stabilnosti i za sprječavanje eskalacije tenzija, javio je TASS. Dalje proširenje sukoba u Ukrajini i na Bliskom istoku moglo bi da ima nepopravljive posljedice globalnih razmjera, dodao je Lukašenko. Druga međunarodna konferencija o euroazijskoj bezbjednosti u Minsku počela je danas i završava se sutra. Cilj događaja su razgovori o izgledima euroazijske bezbjednosti uslijed vojnih i političkih kontroverzi između ključnih aktera.